Iako su fudbaleri Vojvodine vodili na poluvremenu sa 3-0, utakmica je bila neizvesna do samog kraja. Pred oko 1.500 gledalaca na Karađorđu strelci su za domaći tim bili u Žegoviću 16., Ivaniću 23. i Vukčeviću u 44. minutu. Za Metalac su pogodili Merdoviću u 46. i Sedlaru u 78. minutu igre. Sledeći meč Vojvodina igra 18. septembra kod kuće protiv Rada. Evo i kompletnih rezultata 9. kola Superlige Srbije. Borac Novi Pazar 3-0, OFK Beograd Jagodina 0-2, Rad Spartak 3-3, Voždovac Javor 0-2, Radnički Mladost 1-1, Vojvodina Metalac 3-2, Crvena Zvezda Partizan 3-1 i Čukarički Radnik Surdulica 2-0.